na autocesti A4 dogodila strašna, rekao bih, prometna nesreća. Informaciju smo dobili od državljanke Poljske koja je bila u autobusu i ono što mogu reći to je da u ovom trenutku da su odmah izašle sve službe, žurne službe na teren. Prva je izašla hitna služba, neki 16 timova, zatim policija, vatrogasci i naravno djelatnici hrvatskih autocesti. U ovom trenutku imamo informaciju da je 11 osoba poginulo, a da je su 32 osobe zbrinute u bolnicama, što ovdje u Varaždinu, što u Zagrebu, to će vam više reći gospođa Grba, bolnica u Čakovcu. Nažalost, prema svemu sudeći, još jedna osoba koja je bolnički zbrinuta u međuvremenu preminula, tako da u ovom trenutku imamo 12 osoba koje je izgubilo život u ovoj prometnoj nesreći. Prema informacijama koje dobivamo od bolničkog osoblja, dosta je putnika sa teškim politraumama, tako da to je isto nešto što u ovom trenutku moramo imati u vidu.